Dragi moji gledalci, ja se zaista nadam da ste uživali u sjajnom i neverovatnom izvođenju majstora harmonikaša. Tim povodom ja imam veliko zadovoljstvo i čast da vam predstavim trio harmonika Ars Futura. To su profesori Damar, Damir Vasiljević Toskić, Jesam lepo rekla? <laughs> <laughs> Vasilija Stamenković i Marko Dražić od 2013. godine pa na ovom, ne samo da aktivno zaista nastupate i da plenite scenskim šarmom i virtuoznošću, već osvajate zaista na svim tim međunarodnim festivalima i takmičenjima brojne nagrade veoma prestižne. Moj povod za vaše gostovanje je vaš večerašnji nastup u Lazarevačkom centru za kulturu, pa evo da otkrijemo dakle, deo priče o večerašnjem programu, a kasnije ćemo malo da se fokusiramo i na celonu priču koja se odnosi kako vi funkcionišete. Damire, hoćete vi Može. prvo? Podno reč. Da. Drago mi što vam prilikom mogu da se zahvalim u ime nastrojice na toplom gostoprinstvu, nevjerovatnom šarmu, naravno, vas i profesionalnošću, naravno, koja je karakteristika samog vašeg rada. Pa mi smo, evo, jučer smo došli iz Beograda, sad smo ovdje kod vas, večeras sviramo u Lazarevcu, jedna dinamika koja je, Pa nama, ja mislim, ušlo sad već u rutinu, ako se, ja mislim da se momci slažu sa mnom. Aktivno vežbamo, aktivno sviramo, nema stajanja, jedan perpetuum mobile, muzički, lični, personalni, kako god hoćemo i kako god možemo da nazovemo. Radimo, radimo na, na nama, svako na sebi, naravno, a i tako i na samom triju. Drago mi je što smo mogli da izvedemo tri kompozicije koje ste čuli. Pre svega jednu autorsku kompoziciju Ja sam bio slobodan s obzirom da moramo da budemo u konstantnoj konekciji, da taj Viber, Viber, kako već ljudi kažu, da otel otvorimo u toj jednoj muzičkoj uh, minijaturi, modernoj muzičkoj minijaturi koja predstavlja dijalog tri harmonike. Zatim ste čuli uh, prepoznatljivu muziku iz filma sudbe, čudes, Čudesna sudbina Amelije Pulen i na kraju, naravno, uh, povratak otpisani koja je prepoznatljiva svima nama. Ono što sada nekako prati vašu izvođenu reputaciju jeste da programe obojite ne samo klasičnim delima i njihovim izvođenjem, već i popularnim melodijama. Pa evo tu je Vasilije da nam o nešto je. kaže. Što je to što ste pripremili za ljubitelje dobrog i kvalitetnog zvuka večeras u Lazarevcu? Ovako, naš problem je veoma sadržajan i raznovrstan. Znači, imamo različite repertoare, različite repertoare, vracimo se u doba baroka od Johana Sebastiana Baha, pa onda idemo ka starom zamku preko nekih originalnih kompozicija. Tu su znači te popularne melodije iz filmova, serija, pop pesama i tako. Mm -hmm. Ako mi dozvolite, mogla bih da nekako ovaj, zaključim da je ova prethodna godina i ova su nekako plodonosne, inspirativne za vaše nastupe koji su bili nada sve zapaženi. Kada sam se malo pripremala za ovaj naš razgovor, pročitala sam dosta toga, izuzetne kritike i nastupali ste, dakle, evo, sinoć u Beogradu, u galeriji Artket, a Marko, vi možete da nam kažete ovaj, nešto više o dosadašnjim nastupima. Da, tako je, upravo ste. Pa, mi smo u proteklom periodu imali, da kažem, dosta nastupa, od kojih bi svakako trebalo nekoliko istaći, a to je 14. februar, festival savremene umetničke muzike, održan je u Beogradu, u muzičkoj školi Stanković. Iskolistio bih priliku da se zahvalim organizatorima Ani Radovanović i Edi Hoffman ispred njihovog ansambla za novu muziku u gradilište. Odmah potom, evo malo pre ste rekli, imali smo nastup u organizaciji Kulturnog centra grada Beograda. U pitanju je, dakle, galerija Art Get. Došli smo, sinoć, jako kasno i na vaš poziv odazvali smo se da dođemo Danas, iako imamo večeras nastup u organizaciji Kulturnog centra grada Lazarevica, dakle u pitanju je Moderna galerija i koncert u 19 časova, odmah potom imamo već zakazani koncert 7. marta koji će se održati u muzičkoj školi Živograd Grbić u Valjevu i još nekoliko nastupa koje ćemo naravno doći nekog drugom prilikom da najavimo. Ja se iskreno ovaj nadam. A ono što je zaista osobeno i krajnje interesantno za vas i za vaš trio, prepostavljam da možda naši gledalci to i ne znaju, ideja da oformite vaš trio, objasnit ćete mi kako je ona nastala, ali sama činjenica kako vi funkcionišete, kako obstajete s obzirom da živite u tri različita grada. Ruma, Leskovac, Lazarevac. <laughs> Izvolite. Jeste, mi smo pokrili našu divnu zemlju i po geografskoj širini i po dužini. Mislim, tu nema zaista bilo kakvih nedoumica. Znate kako? Spajamo. To je sinergija karaktera, sinergija mentaliteta. Svakako, evo ja, pošto dolazim iz Rume, donosim te neke vojvođanske prizvuke, prizvuke Severne Srbije. Vas je, naravno, iz Leskovca sve tu jasno nema šta, ritmovi Juk, i karakter jedan izuzetan. Marko koji balansira, s odvjerom da je Lazarevac u centru, opilike, on balansira izmjeg je nas, on je tu neka vaga koja ovaj, zaista drži to sve na okupu. Pa, iskreno, nije lako. Mnogo energije, mnogo truda, mnogo želje mora da se uloži, jer razlika između nas se meri stotinama kilometara i nije lako. Svako od nas vežba individualno, to se podrazumeva, zatim se sastajemo zajedno. Uslovi su takvi kakvi su, ali mi se ne želimo. Mi smo jedni refleksivni realisti, refleksivni praktičari koji se trude da u datom momentu odreaguju najbolje što mogu i da donesu rezultat. A rezultat se ogleda u tom harmonikaškom akvarelu koji Mami publiku i želi da svaku svoju boju prikaže u najboljem svetlu. E sad da nekom će da se svidi možda plava naša boja, harmonikaška ili crvena u vidu filmske muzike. Ja sad ovako metaforički se mm -hmm. izražavam ili će nekom, da kažem, ta bela koja možda odiše klasičnim prizvukom, ali trudimo se da taj naš koncert koji je zaista kompleksan, koji je uh, obojen različitim epohama i stilovima, rekli smo već i Vasili Marku su napomenuli da pored filmske muzike, klasične muzike, radimo i obrade poznatih melodija, uh, melodije koje su uh, krajnje interesantne, popularne, trenutno su uh, onako široko popularni i to je ono što je nama najbitnije, da prikažemo harmoniku u najboljem svetlu, da harmonika nije samo klasični instrument, ali to je svakako naša želja, da harmoniku postavimo na pravo mesto, ali pored toga prikazujemo sve moguće efekte, konstruktivne uh, mogućnosti samog instrumenta i ideje, su, ideje se vrciju kao roj pčela, mogu da. tako da kažem. Ja bih se uh, samo uh -huh. nadovezio, izvinjam se na ovaj moment, kada govorimo o tom geografskom položaju, mm -hmm. u suštini da spajamo celu Srbiju, pitanje je severni deo, centralni deo i južni deo. Te s tim u vezi to smo na naš program koji sviramo. Dakle, u programu će večeras biti dela klasična, odnosno dela od baroka, kao što je Vasilja rekao, pa do postmoderne i ovaj program koji je malo, da kažemo, neka muzika lakog žandra, serijska i filmska muzika, a pre svega toga, baš zbog tog položaja, odnosno ja interno volim da kažem da činimo trobojku naše zastave, znači crvenu, plavu i belu boju. S tim u vezi smo se odlučili da imamo na svakom našem nastupu eh, jednu, da kažem, prepoznatljivu numeru, kompoziciju, melodiju koju naravno svi mi znamo i jedan tekst, u pitanju je himna naše zemlje. Tako da to je, evo ekskluzivno kod tebe ćemo reći da, da ćemo večeras otvoriti koncert o ovaj našem himnu. Da. To je sjajno i hvala vam što ste eto, ovaj, tu informaciju podelili sa mnom i sa mojim gledalcima, ali ja moram da se samo vratim na tu priču uh, koja se odnosi uh, kako je uopšte došlo do toga da vi formirate ovaj muzički sastav. I to također ovaj, za vas nekako, pored te ekspresivnosti, zaista stoji ta usaglašenost nimalo nije lako, to, ta ne znam tehnička izvođačka usaglašenost. Kako vi to sad sve objedinjujete? Retroaktivno da odgovorim. <laughs> može, odgovorim. <laughs> može, <laughs> može. Kompleksna su pitanja, samim tim su kompleksni odgovori. Jako um, kompleksno pitanje. Da, a ja sam to, ja se izvinjavam, sad ne, ja ne, samo sebi sam upadam ne. u reč, zato što ja to sam htela da kažem i prosto sam propustila, zaista znam i verujem u to da nikada ne trgujete sa bilo kakvim komercijalnim duhom, prizvukom, bilo čega i zbog toga vam se zaista divim. Zato me zanima kako funkcioniš. Da ostanemo apsolutno autentični i upečatljivi. Uh -huh. Mislim da uspevamo za sada tome i ovaj, vidi se neka ekspanzija što se tiče tih samih nastupa, kako tih takmičarskih, tako i koncertnih, što je nama, bare meni, a nadam se i mojim kolegama, jako drago i predstavljam zadovoljstvo. A što se tiče tog pitanja, kako smo uformili sastav. Ja ću da probam da počnem da odgovaram mm -hmm. na to pitanje, a onda kolege neka nastave. Da, Prijatelji 2012. jel' tako? 2012. da, mi smo tu u nekoj neformalnoj konverzaciji. Pregovorima. Da, pregovorima. <laughs> Imeđu ostalog znamo se ceo život i sa tih nekih takmičenja. Viđali smo se povremeno, sremeno na vreme i onda u jednom momentu smo došli do... Ja mislim da bi u pitanju neki telefonski poziv. Da li bi, da li ne? Šta mislite, možda bi mogli da nešto napravimo, da neki sastav koji je neobičan, nešto upečatljivo, da otpočemo neku priču koja je, da kažemo, nova svakako u ovaj, u svetu muzike, pogotovo u Srbiji i onda je krenulo dogovaranje oko tog imena samog našeg Jasne. čuvenog i sad evo prepuštam dalje. Da, da kolegi. i to je ta inicijalna, taj inicijalni trenutak je bio vezan Vasili i ja se Poznajemo Marko i ja se poznajemo od dečačkih dana, bili smo jedna zdrava konkurencija, e, komparativni rivali koji su na takmičenjima trudili se da prikažu najbolje što mogu, kao što rekoh uh -huh. u solo muziciranju. E, ja, ja prvi imam dosta literature, kao i, i Marko i Vasili, nađem note za tri harmonike, za klavijer i flautu i ne znam, violinu... Opet napominjem, Prije jako kompleksno pitanje. Pa da, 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 i sada de ja, de. ja idem onako zaista u jednu Uh, prošlost, ali bilo je interesantno, ja nađem reko daj da vidimo kako da sviram, mislim ja ne mogu sve sam da sviram, A koliko harmonika bila sjajna, mi možemo reko, mm -hmm. da izvedemo sve i iz svašta. I prvo sam bio u kontaktu sa Vasilijem, reko ajde da vidimo da napravimo neki duo, pa onda reko eto i Marko je tu bio baš u Lazarevcu, ja sam došao na takmičenje uh, majske uh, susret. da, susreti harmonikaša i sretne Marka i ja mu kažem reko Vasilij, ja znaš Vasilj, ja on sad kaže pa da, kako ono jug, reko da, jeste, dole, Veskovac. I tu smo I sad ja sam dao Marku jednu malu uh, rezervu, rekao, ajde, vidi, razmisli, razuđeni smo, mislim, tako je kako je. I nakon, pa nije trebalo puno vremena, Marko si javio, kaže, hoću da sviram i onda smo započeli tu priču koja je jako lepa. Vratit ću se samo na Marko mislim taj motiv. Mislim da nas, izvinjavam se što te bekidam, mislim da nas svakako spaja ta jedna, ta jedan veoma bitan moment za funkcionisanje bilo kog sastava, to je moje subjektivno ja. mišljenje. Uh, spaja nas karakter, spaja nas... Uh, Ovaj, zajednički muzički ukus onda eh, spaja nas da kažem taj neki zajednički muzički interes i ovaj eh, s svi smo eh, svi smo zaljubljenici u muziku Iskreno, pogotovo ovaj, u taj, završili smo svi muzičke akademije i školovani smo, školovali smo se da bi svirali tu vrstu muzike, nismo željeli po svaku cenu da odemo kao što ste malo prerekli u komercijalu uh -huh. i mislim da je taj neki, taj zajednička ideja presudila, jeste geografski položaj bio jako, jako da kažem otvorano veliki problem, ne kažem ni dan danas da nije, ali iskreno veliki trud i rad i zalaganje, volja i želja su eto... Odnili prevagu. Tako je, da. Samo ime i tako da se trudimo Ars Futura u nekom nezvaničnom prevodu sa latinskog jezika. Jezika jeste umetnost u budućnosti. Trudimo se da harmoniku prenesemo u budućnost, da je prikažemo u pravom svetlu i da zainteresujemo mlade. To je jako bitno. Da mladi ljudi, deca, devočice, dečaci prepoznaju ono što mi radimo i da u našim sredinima, a i naravno na širem području, zainteresujemo mlade da se bave muzikom, ako je to moguće harmonikom pod broj 1, a i drugim instrumentima i naš muzički interes, ja ću samo reći, naš muzički interes je harmonika. Jedan Upravo, kvalitetan tako. zvuk i jedna ozbiljnost, profesionalnost i perspektiva u svakom mogućem muzičkom smislu to potvrđuje. Morat ću, Damire, ovaj, morat ću Vasilije da postavim i tebi Naravno. pitanje. Naravno, <laughs> <Potvr> <ne. laughs> da. Kada govorimo o, o vašoj metodologiji rada, s tim ide u vezi vaš rad u prosveti, je tako? Nekako uspevate da sve to objedinite u onom najboljem mogućem smislu. Kako to izgleda konkretno? Biti predan muzici, apsolutno. I baviti A, mislim, se pedagogijom. To je, da, to je pre svega jedna velika ljubav samo prema muzici i samim tim to se prenosi i na učenike sa kojima, da kažem, mm -hmm. mi, mi radimo. Tako da s tim u vezi... Jako je, je uh, naporno, nije žalba, ali jednostavno moramo da budemo psihički prvo pripremljeni, zatim i fizički svako od nas radi. Sada ne radimo neku ličnu reklamu, ali sva trojica smo sportski aktivni. Marko u CrossFitu, Vasilije trenira aikido, ja sam košarkaški trener i aktivno igram i košarku. Pored toga svako od nas ima još jednu sub muzičku aktivnost. Marko je aktivan u pozorištu, je tako, lazervačkom da. ako se ne varam. Vasilije peva u vokalnoj grupi Libero. Ja sam slobodno sad da predstavim ovako da, kao nezvanični PR ovoj trija. Ja, ja sam aktivan u folklornom društvu Branko Rdičević kao igrač, stručni saradnik, pevač i tako dalje. Zaista su um, naše aktivnosti velike. Mnogi se pitaju kako kako uspevamo to sve da izdržimo, da stignemo. Ja uvijek kažem, evo, ovaj, naši klonovi su sad jedan je u Rum, jedan je u Lazarevicu, jedan je u Leskovcu. Oni tamo odrađuju nešto naše, mi smo sad ovde, ovi drugi klonovi, naravno, šalaju u pitanju, ali trudimo se, radimo, hvala Bogu, mladi smo i uspevamo za sada. Eto, i naravno, što je jako bitno reći, imamo podršku izuzetnih ljudi, jedni ljudi koji su ovaj, pre svega prepoznali naš trud, a vi ste svakako jedni od njih. Moj beskreno vam hvala, zaista od srca hvala. Da ne propustim priliku samo još da vas zamolim da se malo pohvalite, da mi samo kažete koje su vam to nagrade do sada ovaj najdraže, a ima ih puno. Pa da, kad su pitanju nagrade, malo pre smo pomenuli taj moment koji je vezan za pedagogiju, to kad bi, kad bi krenuli da pričamo o tome, mislim da bi ovo emisija trajala jako dugo, ali svakako svako od nas ima dosta uspeha Ovaj, sa svojim učenicima. Znači, mi smo profesori u osnovnim i srednjim školama muzičkim i radimo sa decom od uzrasta od 8 godina pa do 19. Znači, ovaj, prosto, na tom polju smo i tekako aktivni i, slobodno mogu da kažem, uspešni, bez ikakve razne, lažne skromnosti, a i u ovom, sastavu. Dakle, Ars Futura Trio je aktivan na toj koncertnoj sceni, a i takmičarski moment je svakako zastupljen. Mi smo, dakle, pre 2017. godine u pitanju, osvojili dva laureatska mesta na takmičenjima. Jedno je bilo održano, internacionalno su svakako takmičenja, bilo je održano u Beogradu, pomozite mi sam, Meh fest je u pitanju, mm -hmm. i drugo je bilo u Knjaževcu, a fest je u pitanju. A pored tih takmičenja koje su održane u našoj zemlji, mi smo izašli van granice zemlje ovaj jedno od koje svakako treba pomenuti je takmičenje u Bosni i Hercegovini. Tamo smo osvojili drugu nagradu. Tako da ima tu i takmičarskog momenta i koncerta. Da. da. A, meni ovaj, zaista preostaje jedino da pozovem gledalce da večeras uživaju u vašoj muzici i ekspresivnom izvođenju a, raznih jel, melodija i popularnih, a i ovi koje nam dolazi iz sveta klasicizma. Uh, krajnje ovako mogu sebi da dozvolim da kažem da poštujem tu vašu fenomenologiju duha i želim vam večeras dobar, dobar aplauz i pozitivnu reakciju publike. Još jedan put hvala na gostovanju. Hvala vam.